Evropsko prvenstvo za seniore u kajaku na divljim vodama ove godine biće održano od 17. do 21. maja u Skoplju. Srbija će na ovom takmičenju imati 4 predstavnika, među kojima je i Marko Marjanović iz Bajine Bašte, sa kojim smo napravili razgovor neposredno pred njegov odlazak u Skoplje. Proteklih mjesec i pol dana imali smo 5 trka koje su služile za sastav ekipe za ovo evropsko prvenstvo. Jedna trka je bila baš u Skoplju, tamo na stazi gdje ću sada nastupati. To je bila trka Eurokupa gdje sam osvojio 3. mjesto i nakon toga smo imali još 4 trke u Srbiji na Ibru. Tu sam u svakoj trci zauzeo 1. mjesto. Imali smo, znači, 2 trke klasika i 2 sprinte. Što se tiče samog takmičenja, kako te konkurencija očekuje? Pa evo, već su izašle te preliminarne startne liste koje sam pogledao jutros. Manje više, to su meni sad već sve poznati takmičari sa kojima se takmičim posljednjih nekoliko sezona. Sad što se tiče nekih očekivanja, ne mogu ništa unaprijed da kažem. Trenirao sam dosta dobro, kvalitetno. Uradio sam apsolutno sve što je bilo do mene i ostaje još na trci da to pokažem. Koliko vas iz Srbije predstavlja reprezentaciju? Ukupno nas 4, pored mene Tahirović Alen iz Novog Pazara i Neven Kleut iz Čačka u kajaku i Zdravković Pavle iz Kraljeva u kanu. Nastupam u obe discipline, individualno u sprintu i klasiku, i sa Alenom i Nevenom nastupamo u timskoj trci 3 K1, također sprint i klasik. Što se tiče ostalih takmičenja? Sezona tek počinje, znači Eurocup je bilo jedino veće takmičenje pre ovog evropskog prvenstva u Skoplju, tako da zbog toga još i ne znam u kakvoj su formi ostali takmičari iz drugih zemalja. Da li imaš pomoć od nekoga, da li imaš sponzora, neki koji ti pomažu, da li je potrebno da imaš još sponzora? Ne, mislim, nemam nikakvog sponzora, niti sam kad imao. Ova putovanja i troškove tih samih takmičenja uglavnom snosi reprezentacija, odnosno Kajakaški savez Srbije za ta najveća takmičenja, a ovo ostalo se snalazi. Nastupat ću na ovom evropskom prvenstvu u ovom pozajmljenom kajaku i ovom prilikom mogu se zahvaliti kajak klubu Zelenika koji mi izašao u susret i pružio njihov, da kažem, najbolji čamac u kome ću nastupati na ovom evropskom prvenstvu. Ja se nadam da će nakon nekih boljih rezultata da budu i bolji uslovi. Koliko godina si ti u kajaku? Ja se kajakom bavim od 2008. godine, to je sada već 15. sezona. Već od juniorske kategorije ja nastupam na tim najvećim takmičenjima, stiče evropskih i svjetskih prvenstva, svjetskih kupova. Kao junior sam bio 4. na evropskom prvenstvu, zatim kao mlađi senior također sam završio kao 4. na evropskom prvenstvu, tako da evo sad i nastavljamo u najvećoj seniorskoj konkurenciji da se takmičim sa najboljima u ovoj disciplini.